Prema podacima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut, registrovan je prvi slučaj malih boginja posle 10 meseci kod deteta koje nije bilo vakcinisano. Ponovna pojava morbila je posledica smanjenog obima imunizacije kod dece. Za današnji dan ja moram da isto iznesem jednu veoma možda ne tako ohrabrujuću činjenicu, da je prema podacima koje Institut za javno zdravlje Srbije dobio, dakle, krajem jučerašnjeg dana, da je ovde u Beogradu registrovan jedan slučaj malih boginja. Radi se o detetu koje ima 15 godina i koje nije vakcinisano. To jeste jedan od primera ili upozorenja da razmišljamo kao građani ove zemlje, kao roditelji, u smislu ostvarenja zaštite i primjene kalendara imunizacije, jer pojavom slučajeva morbila ili malih boginja ulazimo u jedan začarani krug prisustva mnogih do sada zaboravljenih infektivnih bolesti koje smo mogli da sprečimo upravo vakcinacijom. Odziv na vakcinaciju dece MMR vakcinom 2022. godine bio je 81%. Kako objašnjavaju stručnjaci, za zaštitu potrebno nam je 95% obuhvata, što u narednom periodu zavisi od roditelja i njihove spremnosti da se otrgnu uticaju antivaksera. Kao što znate, u maju smo imali manju epidemiju i takve stvari će se uvek dešavati sve dok ne postignemo obuhvat vakcinacijom od 95%. Kada na brige i zabrinutosti roditelja koje imaju veze sa vakcinacijom odgovorimo informacijama koje su prave, tačne, koje se zasnivaju na nauci, oni naprave pravi izbor za svoju decu i odluče da ih vakcinišu. Najnoviji strateški plan Svetske zdravstvene organizacije predviđa podizanje statusa eliminacije morbila do 2025. godine, uzimajući u obzir epidemijsku pojavu ove bolesti u evropskim zemljama, ne samo u Srbiji, zbog pada obuhvata MMR vakcinom i niskih vrednosti indikatora kvaliteta nadzora. U Srbiji 2022. imali smo veći obuhvat MMR-om, znači 81,3% u odnosu na 20. i 21. Sličan obuhvat koji je ostvaren u periodu od 2014. do 2016. i naravno pojavile su se morbile. Zašto se to desilo? Pa razlozi pada se najčešće odnose na odbijanje vakcinacije od strane roditelja. Iz različitih najčešće neobjašnjivih razloga postoji i strah od štetnih efekata nakon vakcinacije, posebno od čuvenog autizma kad je u pitanju MMR vakcina. Dakle, postoji negativan uticaj društvenih mreža, medija, postoje neka verska uverenja, nepostojanje direktne komunikacije sa izabranim pedijatrom, uzdržan stav pedijatara na licu mesta u odnosu na pojedince u vezi sa imunizacijom. Ona je rekla i da se deci koje nisu na vreme vakcinisana MMR vakcinom treba omogućiti da se vakcinišu u starijem uzrastu. Male boginje nisu zaboravljena bolest i najmoćnije oružje protiv njih je upravo vakcina, poručuju stručnjaci.